Gradska uprava grada Bijeljina je krajem prošlog mjeseca potpisala ugovor za izgradnju 60 stambenih objekata nastradalih u posljednjim poplavama, a prema riječima gradonačelnika Bijeljine Miće Mićića, 40 kuća se već uveliko gradi. Mi smo u okviru programa završetka obnove od poplava i posljednji konkurs koji je bio gdje se prijavilo veliki broj ljudi i za popravljanje kuće potpuno i za renoviranje. Veliki broj ljudi se prijavio za renoviranje, svega 109, ja mislim da je prošlo. Dobio sam skoro ovih dana dopis da postoji mogućnost da još ima sredstava i da ovi ljudi koji nisu ušli u program ovaj put da dobiju još jednu šansu. Svi stambeni objekti biće završeni do proljeća iduće godine, a što se tiče izvođača radova, on je već izabran za što su bili nadležni iz Federacije BiH, rekao je Mićić novinarima i dodao da je uloga lokalne zajednice u ovom projektu da obezbijedi dozvole i svu potrebnu infrastrukturu. Mi smo kao gradska uprava obezbijedili na svakom mjestu građevinsku dozvolu, 5000 za temelj i svu infrastrukturu koja je neophodna. Tako je potpisan sporazum sa Evropskom unijom preko UNDP-a koji je implementator tog projekta. Nadam se da nakon toga ćemo sanirati sve te posljedice teške od poplava iz 2014. Vrijednost projekta iznosi par miliona evra u zavisnosti koji je obim svih poplavljenih domaćinstava. Mi smo i prije toga obnavljali kuće, više projekata bilo, da ne govorim da je bilo više od 6.500 vouchera, pogotovo 5.000 maraka, znate onda koliko je to miliona, ali ovo je baš ono što ljudi nisu mogli da popravlje kuće, nisu uopšte bile kuće za saniranje, zato ovih 60 kuća koje smo napravili na novo, jedno 25 do 30 urađeno, ove se rade sad. Izgradnja novih 60 stambenih jedinica dio je programa za oporavak od poplava, čije kuće su uništene u poplavama 2014. godine. Projekat implementiraju Gradska uprava grada Bijeljina i razvojni program Ujedinjenih nacija u Bosni i Hercegovini.